Bez sumnje godinu u regionu obilježili su Srbija i Hrvatska. Od šake i jada preko ustaških poruka do srpskih čokoladica i đuveča do hrvatske kafe. Odjednom su svi krenuli u kampanju Naše je bolje. Sve se izrodilo u trgovinski rat, a situacija je kulminirala hrvatskom blokadom srpskih pregovora sa Evropskom unijom, koji su vrlo brzo odblokirani. U srpskoj prestonici toplo-hladnim odnosima Beograda i Zagreba bavio se Vladimir Bekić. Čokoladica iz Subotice slučajno izazvala aferu Čokolinda i najbolje ilustruje ekonomski rat koji Hrvati vode sa svojim susjedima. Hrvatska naime ima tek 2 puta veći izvoz čokolada i proizvoda na bazi kakao od Srbije, ali u spoljno-trgovinskom bilansu Hrvatska uvozi gotovo 10 puta manje čokolada iz Srbije nego obrnuto. To ne može da se komentariše iz ekonomskog ugla. To je znači na nivou patologije, u smislu koja je količina mržnje koja se podgreva u Hrvatskoj. 2006. Srbija je u Hrvatsku izvezla robe u vrijednosti od 465 miliona evra. Prošle godine 865 miliona, što je premijer Srbije proglasio spektakularnim uspjehom. Međutim, struktura robne razmjene pokazuje drugu stranu medalje. Srbija izvozi sirovine, poljoprivredne proizvode, struju, ulja i plastiku, tek ono što je potrebno komšijama da naprave gotove proizvode i vrate u Srbiju. Kada se izračunaju međusobne investicije, dobije se kompletna i potpuno crna slika po Srbiju. Samo preko jedne kompanije, Todorićevog Konzuma, Hrvatska kontroliše 1/3 maloprodajnog tržišta u Srbiji. Investicije Srbije praktično i ne postoje u Hrvatskoj, dok su samim tim što je mala vrednost Hrvatske 10, 40 ili 50 puta veće po vrednosti. Suština, ukoliko je jedna zemlja zatvorena za investicije iz druge zemlje, a u tu drugu zemlju obilato investira, to je proces kolonizacije. Znači kolonizaciju u kome se zauzima tuđe tržište, a onda se uvode i drugi mehanizmi ekonomskog ili da nazovemo drugim vidom ratovanja, znači posjedovanje lokalnih medija, informacije i dezinformacije koje se pružaju kroz medije, tako da je to mnogo širi aspekt priče. Preuzeti su poznati konditorski brendovi poput Smokija, a samo preko Atlantik grupe Hrvatski penzijski fond iz Srbije puni se sa 40 milijardi dinara godišnje. Sve se odvijalo ispod radara jer je Hrvatska, kako tvrdi medijski strateg i analitičar Saša Borević, imala plan za ekonomsku okupaciju Srbije, a koji je kompletiran kupovinom medija i oglasnog prostora. Jako je to dobro poznato, pa vi svaki medij uzmete ili novine ili okrenite bilo koju stranu, vi ćete vidjeti te proizvode kako se reklamiraju. Dakle, svi mediji žive od reklame. Osim zatvaranja domaćeg tržišta za srpske investicije, plan je podrazumijevao preuzimanje srpskog tržišta, a zatim i brendova koji bi kao takozvani avatari privlačili srpske kupce u hrvatskim marketima u Srbiji. Konačni rezultat je 200 hrvatskih kompanija u Srbiji i tek 5 srpskih u Hrvatskoj. To se stopira vrlo lako. Pazite, od tih 5 kompanija, jedna kompanija je mešovita, već hrvatsko-srpska, od ostale preostale 4 su vlasnici dvojnog državljanstva. Vlasnici tih kompanija su dvojno državljanstvo. Ove 2 ostale kompanice ne bi mogo da ih nazovem kompanijama. To su obične male firme koje ne prave apsolutno nikakve promete. Znate, ono što ovde u Srbiji se nikad ne zna, a i u Republici Srpskoj se ne zna, da gospodin Todorić, koji je vlasnik Konzuma, koji je vlasnik Ideje, vlasnik Merkatora, Rode i svega onoga što su veliki trgovinski lanci, nije se to stvorilo tek tako od juče. Hrvatska je preko EU fondova kupila i 30.000 hektara obradive površine u Vojvodini. Iako po obimu ima 3 puta manju poljoprivredu od Srbije, sada kao članica Evropske unije ima agrarni budžet 4 puta veći od Srbije. Atlantik je 31, nešto posto vlasnika Atlantika su hrvatski penzioni fondovi. I vi sada imate jedan paradoksalnu situaciju da se praktično iz Srbije sa srpskim novcem puni njihov penzioni fond i na to im ja čestitam, to je odličan potez. Nažalost, Srbija se toga nije setila na vreme, ali ono što nije odličan potez je da svaki proizvod srpski tamo mora da ima nacionalnost. Vi imate čokoladicu koja ima srpsku nacionalnost. Srpski patriotizam probuđen je aferom Čokolinda, a odgovor je bilo lijepljenje plakata na Konzumove, odnosno prema ovdašnjem nazivu idejne markete. Lijepljene su naslovnice Srpskog telegrafa na kojima piše da Srbi plaćaju penziju u gotovini, jer od prodaje kafe Grand i Bonito 1/3 ide za finansiranje Hrvatskog penzijskog fonda, s obzirom da je sa 9.000 tona to polovina ukupno prodane kafe u Srbiji. Protumačeno je da Srbi s pijanjem kafe daju novac hrvatskim penzionerima, uključujući i ratne. Ukoliko zaista dođe do odgovora iz Srbije i uzajamnog bojkota proizvoda, Hrvatska, kako kažu ekonomisti,
ima puno više da izgubi. Svaki konflikt koji se desi isključivo šteti Hrvatskoj upravo iz tog razloga što direktna posledica može da bude manji promet i manja prodaja konzuma u njegovim objektima u Srbiji. Srbija se dovela u situaciju da građani kupovinom omiljenih proizvoda uz koje su odrasli ekonomski jačaju Hrvatsku, što je u redu jer je u Srbiji otvoreno tržište, kažu ekonomisti, ali Srbija bi u najmanju ruku isto trebala da obezbedi svojim investitorima u Hrvatskoj i to uvođenjem reciprociteta. Onima koji su najavili, poput Borojevića, da će registrovati proizvodnju u Hrvatskoj, iz zvaničnog Zagreba je poručeno da se neće dobro provesti.